Poslušajte ova dva hadisa. Volio bi da ih niste čuli, da ih sada prvi put čujete, pa da vidite na šta je upozoravao Allahov poslanik. U dva slična hadisa, jedan od njih bilježi imam Ahmed, vjerodostojan hadis, Allahov poslanik kaže: "Rubba sa'imin hazzuhu min sijamihi el džu'u vel ataš." Pazite, Muhammed alejhi salatu ve selam, kao onaj koga je Allah poslao kao milost svjetovima, on upozorava na pojavu, pa kaže: mnogo je postača. Udio njihov u postu je gladovanje i žiđ. Muhammed alejhi salatu ve selam upozorava da ima mnogo ljudi, ali mnogo postača koji imaju udio u postu samo da su gladni i da su žedni. Zar nam ovo ne bi trebalo da bude upozorenje, crvena lampica, da ne daj Bože mi ne budemo ta kategorija ljudi da od svog posta imamo samo gladovanje. Jer se dan u kojem postimo i dan u kojem ne postimo ne razlikuje. Kao što činimo grijehe u danu kada ne postimo, tako ih isto činimo i u danu u kojem postimo. Drugi sličan hadis kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Rubba sa'imin lejse lehu min sijamihi illa džu'." Mnogo je postača koji od svog posta imaju samo glad. Ovo je, braćo moja draga i cijene sestre, žestoko upozorenje od strane Allahovog poslanika, Allahovog miljenika, da nije cilj posta samo da smo gladni i žedni. Već je post propisan iz drugih, mnogih razloga koji treba da se vide na nama i našem svakodnevnom životu.